I u nastavku ćemo o gradnji bloka 7 termoelektrane Tuzla. Naš gost je Senad Salkić, direktor za kapitalne investicije elektroprivrede Bosne i Hercegovine. Dobroveče i dobrodošli u Biznis magazin Kapital. Dobroveče i hvala vam lijepo na poziv. Evo, kao što sam i rekla, već je počela gradnja bloka 7. Koji je sljedeći korak? Pojasnite nam kako će to sve teći. Mi smo 1. novembra 2019. godine uveli u posao izvođača za izvođenje pripremnih radova na bloku 7. I u narednih 12 mjeseci će trajati priprema terena na kojim će graditi blok 7. To je jedan vrlo ozbiljan, zahtjevan, kompleksan posao. Bez obzira što to pripremni zvuči kao nešto što je lagano i što će brzo proći, međutim, ovdje se radi zaista o jednom velikom poslu koji će trajati 12 mjeseci. Taj ugovor je vrijedan 17,9 miliona konvertibilnih maraka bez poreza na dodatnu vrijednost. I u okviru tog posla potrebno je da se teren na kojem će biti blok 7 pripremi za izgradnju samog bloka, što znači njegovu nivelaciju, isušivanje, izgradnju obodnih kanala, izmještanje cjevovoda, izmještanje dalekovoda i kompletna priprema gradilišta kako bi kineski partneri mogli početi sa gradnjom bloka 7 na proljeće naredne godine. Evo, kazali ste, pripremni radovi trajaće 12 mjeseci. Koliko će biti zahtjevni? Koliko je zapravo zahtjevan taj posao? Pa, vrlo, vrlo zahtjevan. To je u principu najviše građevinski dio posla, obzirom da se radi o niveliranju terena, na izmještanju postojećeg cjevovoda, izgradnji novog cjevovoda, izmještanju dalekovoda koji će raditi Elektroprijenos Bosne i Hercegovine, izgradnja obodnih kanala, isušivanje terena koje taj dio na kojem će raditi blok 7 je jedan močvarni teren koji je potrebno i sušiti kako bi se mogla početi gradnja. Radi se o ogromnim količinama koje je potrebno iskopati, isto tako velikoj nasipu kojeg je potrebno uraditi kako bi blok bio siguran i stabilan u procesu izgradnje, tako da je ti 12 mjeseci jedno realno potrebno vrijeme da se uradi tako veliki posao. Kinezi su u igri, a da li će biti domaćih firmi koje će raditi na izgradnji bloka 7? Ovaj dio koji se odnosi na pripremne radove u potpunosti će raditi domaće firme, dakle na javnom natječaju izabrani domaći konzorci na čijem čelu je zemljička ITC kompanija, a učesnici konzorcija su Prijedor, Putevi i Integral Banja Luka. I naravno mi očekujemo da se uključe i druge kompanije iz Tuzlanskog kantona i šire koje mogu participirati u ovom dijelu posla i kompletan taj posao će raditi, dakle, domaće firme. U nastavku realizacije projekta kroz izgradnju bloka 7 do 50% ugovora očekivanja Elektroprivrede su da bi mogli raditi domaće kompanije, domaća radna snaga, obzirom da postoje i reference i dovoljno stručnog znanja i radi se o poslovima koje te kompanije realno znaju raditi i mogli bi ga raditi. I naravno imamo jedan dio EPC ugovora kojeg smo prije 2 godine izuzeli od kineskog dobavljača, dogovoru s njime, u vrijednosti od 63 miliona eura, kojeg ćemo također u narednim fazama ponuditi domaćim kompanijama za realizaciju i tu se radi o transportnim sistemima uglja, pripremi uglja, dakle pripremi deponije za ugalj, transportu vode, pripremi vode za potrebe tehnološkog procesa i još nekim zajedničkim objektima koji će vezati novi blok na postojeću termoelektranu. Evo, podsjetite nas, koja je vrijednost ugovora ovih pripremnih radova? Vrijednost ovog dijela ugovora je 17,9 miliona konvertibilnih maraka bez poreza na dodatnu vrijednost. I kažite nam, pojasnite šta ćemo mi tačno raditi, koji će blokovi se zamijeniti, kako će to u suštini izgledati? Blok 7 će biti zamjenski blok za stara postrojenja u Tuzlanskoj termoelektrani. Po nacionalnom planu za redukciju emisija Bosne i Hercegovine, Elektroprivreda je u obavezi da postojeće blokove 3, 4 i 5 ugasi u vremenu do 2024. godine, pa u dinamici koja je precizno određena tim planom. A već sada ti blokovi rade u jednom režimu ograničenog fonda sati koji mogu raspolagati na nivou 1 godine. I oni ukupno, pojedinačno, svaki imaju 20.000 sati dozvoljenih da rade do 2024. godine kako bi se emisija iz Tuzlanske termoelektrane svela u okvire koje su dozvoljene i koje su predviđene nacionalnim planom za redukciju emisija. Nakon 2024. godine ovi blokovi neće više biti operativni i oni će biti isključeni sa mreže elektroenergetskog sistema Bosne i Hercegovine, ali u tom vremenu se očekuje ulazak bloka 7 na mrežu kao njihova
kao njihova zamjena. Blok 7 ima snagu od 450 MW, ovi blokovi koji izlaze imaju ukupno instaliranu snagu od 500 MW. Međutim, blok 7 je u ovom momentu najbolja dostupna tehnologija za proizvodnju električne energije iz fosilnih goriva i on će svojom efikasnošću rada, koja je preko 42% u ovom ljetnom režimu rada i 67% u kogeneraciji, dakle u zimskom periodu, namiriti tu razliku u instaliranoj snazi i proizvoditi 10% više električne energije nego što to rade postojeći blokovi, ali na jedan ekološki potpuno prihvatljiv način i proizvoditi električnu energiju koja će biti i cjenovno konkurentna i prihvatljiva u Bosni i Hercegovini i šire, naravno. Evo, možete samo nadovezati, koje su to prednosti za građane Tuzle? Građani Tuzle u ovom ekološkom smislu će imati najveće benefite od bloka 7, obzirom da je, evo, reksimo, zamjenski, dakle, blok. Postojeća elektrana je dosta uložila, Elektroprivreda i termoelektrana Tuzla su jako mnogo uložile u poboljšanje ekoloških prilika u okruženju elektrane kroz ugradnju elektrofilterskih sistema, sistema zatvorenog povrata voda i svašta još nešto što je omogućilo da elektrana posluje na ekološki prihvatljiv način. No, međutim, emisije svakako ne mogu biti kao one koje su danas dostupne u savremenim termoblokovima. Tako da izlaskom ovih postojećih blokova, a ulaskom bloka 7 i uz odsumporavanje na bloku 6 u termoelektrani Tuzla koje ćemo uraditi u narednim godinama, mi ćemo emisije iz Tuzlanske elektrane svesti u okvire koji su predviđeni direktivama Europske unije, legislativom Bosne i Hercegovine i, evo, kad govorimo konkretno o bloku 7, to su nešto i oštrije mjere za dozvoljenu emisiju nego što su predviđene tim direktivama, tako da u narednom periodu će Tuzlanska elektrana, okruženje Tuzlanske elektrane i građani Tuzle imati jedan elektroenergetski objekat koji će ekološki biti potpuno prihvatljiv za ljude koji žive u okruženju elektrane. S obzirom na to da smo dugo čekali na početak gradnje, hoćemo li mi stići u tim nekim rokovima završiti ovako zahtjevnu investiciju? Mi nekad razmišljamo da li je teži dio posla iza nas ili ispred nas. Obzirom da je i ovaj dio do početka same gradnje bio dosta kompleksan i zahtjevan posao, ali je to više bilo administriranje, pregovaranje, dogovaranje, ugovaranje, svašta nešto da bismo došli u fazu da imamo potpisane i efektivne ugovore. Međutim, sada predstoji zaista jedan veliki posao za kojeg u Bosni i Hercegovini trenutno nema generacija koje su radno aktivne, a da su radile takav posao. Dakle, blokovi koji su danas u funkciji su radile neke generacije koje su danas već ili u mirovini ili više nisu među nama, tako da će zaista biti potrebno mnogo učenja, mnogo znanja, mnogo koordinacije, mnogo struke da bismo ovaj posao do kraja u narednom periodu iznijeli bez većih problema, ali svaki projekat sigurno nosi sa sobom i teškoće, a nadamo se da neće biti tako velike da će nas zaustavljati. Elektroprivreda Bosne i Hercegovine radi i na drugim važnim projektima. Kažete mi na kojim trenutno radite projektima, koji su to najvažniji za građane? U ovom momentu najizrasliji projekat ili najviše odmakao projekat je projekat vjetroelektrane Podveležije u Mostaru, koji se nalazi u nekoj trećoj trećini svoje realizacije, tako da kažemo, i mi ćemo vrlo brzo završiti taj projekat. Pored toga, u ovom momentu Elektroprivreda je nosilac aktivnosti na izradi studije, odnosno idejnog rješenja sa istražnim radovima za toplovod Kakanj Sarajevo, kojeg finansiramo 50-50% sa Fondom zaštitu okoliša Federacije Bosne i Hercegovine i do kraja ove godine ćemo imati to idejno rješenje sa kompletnim istražnim radovima kako bismo onda u narednom periodu, u saglasnosti naravno sa svim učesnicima koji treba da budu u jednom takvom velikom projektu, mogli nastaviti realizirati taj kapitalno važan projekat i za Elektroprivredu, budući blok 8 u termoelektrani Kakanj i također za građane Sarajeva koji bi od toga možda imali najviše benefita. Do kraja ovog mjeseca također će biti završen i tender za istražne radove na izgradnji hidroelektrane Ustikolina. Tamo smo jedno vrijeme imali dosta usaglašavanja sa lokalnom zajednicom da dobijemo potrebne dozvole. Međutim, i sada je i to iza nas, tender je raspisan i mi u narednoj godini očekujemo da se urade svi kompletni istražni radovi i dođemo do studije izvodivosti koja bi pokazala kakva ta buduća termoelektrana treba da bude, hidroelektrana treba da bude da bi bila prihvatljiva za i okolinu, ali naravno i isplativa za investitora. Do kraja ovog mjeseca će biti potpisani ugovori za izgradnju prve dvije hidroelektrane na slivu Male Neretvice. Javni
postupak nabavke je iza nas, odluke o izboru dobavljača su donesene i sada je u postupku ugovaranja. Očekujemo da do kraja ove godine to bude potpisano i naravno u skladu sa dinamičkim planom da se otvaraju i gradilišta za te prve dvije hidroelektrane. Radimo intenzivno razvoju dva vjetroparka, Vlašića i Bitovnje. U ovom momentu sa opštinom Travnik usaglašavamo javni interes i buduću eksproprijaciju reona na kojem će biti vjetropark. Za Bitovnju smo u saradnji sa KfW bankom u postupku izbora projektanata, dakle to su već poodmakle faze i za jedan i za drugi vjetropark i pripremamo poziciju Elektroprivrede za vjetropark Podvilježje 2 kojeg ćemo raditi u nekom narednom periodu kada se za njega steknu uslovi. I ostaje naravno otvoreno pitanje bloka 8 u termoelektrani Kakanj koje je također planiran kao zamjenski blok za postojeća postrojenja u Kakanjskoj termoelektrani koji će biti neophodan kako bi se i u Kakanju omogućila proizvodnja električne energije u narednim godinama, eksploatacija uglja u narednim godinama, zatvaranje elektroenergetskog bilansa unutar Federacije Bosne i Hercegovine i isto tako poboljšanje ekoloških prilika i uslova u samom Kakanju i toj regiji koja gravitira Kakanjskoj opštini, tako da su to neki najvažniji projekti na kojima trenutno radimo i radit ćemo u ovom narednom periodu. Evo, spomenuli ste vjetroelektranu Podvilježje, osiguran je novac ili tako, ako se ne varam, on bi od prvi od projekata mogao biti završen. Taj projekat će po planu biti završen do kraja naredne godine. On je podijeljen u neke tri faze realizacije, dvije su već završene, dakle Elektroprivreda je uradila montažne platoje i pristupne puteve. Jedan veliki i dosta zahtjevan posao obzirom na teren na kojem se vjetroelektrana radi. To je završeno prošle godine, 3. oktobra ove godine završena je i trafostanica. Ugovoreni su vjetroagregati koji su u ovom momentu u tvorničkoj proizvodnji i očekujemo da oni sredinom naredne godine budu na platovu vjetroparka i da krene njihova montaža, tako da bi pred kraj naredne godine taj vjetropark trebao da bude u potpunosti završen, kompletiran i spojen na elektroenergetsku mrežu Bosne i Hercegovine. Jedan dio je finansirala Elektroprivreda vlastitim sredstvima, a ovaj dio koji se odnosi na vjetroagregate finansira se kreditom KfW banke. Hvala vam mnogo što ste bili naš gost. Hvala vam na pozivu.